Ljudi, znate li šta sam skontuo? Šta sam skontuo? Skontuo sam kad god se obrijem da uvijek stiže neki fenomenalni igrač. Znam da mi je uh, lice kod djeća guza, ali, brate, kad god se obrijem stiže neki fenomenalni i brutalni igrač. Pogledajte pozadnu. Ja mislim da je ovdje najljepši facecam kad ovdje snimam, ali moram, brate, dovršavati ovu tapetu. Gore vidite da malo fali, brate, možda će se to primijeti na face camu, možda neće, možda ćete to primijetiti. Uglavnom moram ovu tapetu završiti, a možda i u među vremenu ubacim neku drugu, nešto sam ja tu kombinovao. Zato, ono, jedno vrijeme klipovi su bili u drugoj prostoriji, nisam snimao ovdje. Znate, kad su bili par videa FIFA, Dream League, Soccer, u nekoj drugoj prostoriji upravo sam pokušavao nešto tapetu. Eto da uradim drugačije ili nešto da skontam drugu, ali uglavnom ostavit ćemo za sada ovako pa vidjet ću neke detalje ili ofirno mi je da ono popunjeno pa bijelo ili ću skin skroz ili ću dodat neku brutalnu tapetu, ali uglavnom vidjet ćemo sada o tome danas ćete vidjeti kojeg sam ja to fantastičnog, brutalnog igrača uzeo. Pozdrav, borazengije moje, šta ima, šta se radi, dobrodošli ljudi u novi video, klip na mom kanalu. U današnjem videu ćemo mi ljudi da igramo FIFA Mobile 22 i u današnjem videu ćete da vidite kojeg sam ja to fantastičnog 107 overall Brazilca uzeo. Brate, 107 overall Brazilac, kidala frer, kidalica je, bože, sačuvaj kakav igrat. Meni je jedan od najboljih svih vremena, ako po meni, realno nije najbolji, znači, po meni je realno naj, najbolji koji je bacao ljude sa ševo, znači, nije ono ono lopta porednega, baci loptu prođe nego ovaj baš baco ono baci te i te i odeš u reklame uradit će vam Padneš, brate, nema tu, nije, nije on ko sad ovaj igrač, šutne lopti pored tebe i prođe na brzinu, nego te freje, baci, izmiješate povraćace kad dođeš kući. Uglavnom, ljudi, vas sve bi zamolio da lajkujete ovaj video, da se subskribite na kanal, da mi pišete kakva je ova pozadna, a mi sada lagano prolazimo na FIFA Mobile 22, jer ova igra, brate, pre brutalan, ne mogu stvarno da čekam. Kupio sam ga bukvalno dan prije ovog videa, ali nisam stvarno bio mogućnosti da snimim ovaj video, I ostavit ću tu negdje screenshot, ako ne zaboravim, e, kada sam uzeo ro-ro-ro ovog igrača, ro-ro-ro, rekao sam već, ali vidjet ćete, vi to. vidjet ćete sve. Uglavnom, ljudi, idemo na moju ekipu, idemo, u stvari, aj prvo ćemo, brate, da prelistam ovo sve, e, Winterfest... E, traje u veliko event, ja to namno svaki dan riješim i nije uopšte prije ko prije da se zadržim pola sata, 20 minuta na otvaranju, sad bukvalno zapišem za 5 minuta ovo sve otvaranje i ono nema potrebe za dalje. Koliko je još ostalo do kraja ovog Winterfest eventa, 11 dana, dobro, do FIFA World Cupa 21 dan, namno turnament cijepam, brate, redovno, a nadam se da ću u FIFA World Cupu uspjeti uzeti ono kola, ako njega ne uzmem, dovešćemo namno drugog Jedini razlog što trenutno ne mijenjam Roberto Carlosa, jer vidim dosta komentara da pišete promijeni brate Roberto Carlosa, ovo ono, ne mijenjam ga iz razloga zato što čekam e, da dovedem kola, ako ne, usp ne uspijem uzeti kola, e, najveći rating koji mogu kupiti na marketu za LB poziciju je 104 koji, koji koriste Jordi Alba, koji ima Jordi Alba 104 overall i sad ću baš da pogledam, brate, koji je to još, još ima e, možda jedan ili dva igrača, da vidimo koliko uopšte ima, evo, LB pozicija. Ima Jordi Alba, ima Guerrero, oni su po 104, Kool namno 109, ali ostali su svi 103, evo, 102, 101. E, Roberto Carlos je najbolji od ovih koji su 103 overall, tako da ja sam zadovoljan tom pozicijom, ali idemo mi ljudi sada lagano, lagano, lagano na moju ekipu da pogledamo koji je to igrač kojeg smo kupili. Vidjet ćete ovdje, ostavit ću screenshot negdje, znači koliko sam ga platio, miliona, ja mislim da je 77, 74, 5, tako nešto. Idemo na lv poziciji, sada znate vjerovatno o kom je riječ, mislim znate pomoću screenshota, logično. Idemo na swap i Ronaldinho, brat. Ronaldinho, brat, kakva je nevoguća kartica, 107 overall na 17. je boostu, ali sada ćemo, sada ćemo namno da vidimo ove njegove glavne Glavne ocene 135 pace 129 shoot 124 pass 104 134 dribling sa 108 physical uh, plus 17 boost koristi speed boost superiorno superiorna brazilac i vidite kakav tu link daje Roberto Carlosu i on je brazilac imamo ovog Žaržinja brazilca Žaržinja brate kakve igrače imamo kakav smo tim bukvalno ljudi sastavili pojadite kako se uh, kako svijetli između Ronaldinja i Roberto Carlosa dvije legende uh, brazilske reprezentacije i namno brate, koji je vrhunski. Imamo da tu Verona i ostale igrače, ali kakav je ovo, kakva je ovo karca? Bukvalno ljudi Ronaldinja, evo opet ne mogu da pričam, god nešto važno snimam, ne mogu da pričam. E sad ćemo mi ljudi otići na Bergvajna naravno, i prebaciti ove rankove. E idemo ljudi na Bergvajna da prebacimo ove rankove sa Bergvajna na Ronaldinja i da mu pogledamo onda ocene. Pogledajte ovo otiče na 111 overall. Biće nam na trening, trening level 20 i trening rank level 4, tako da dajemo 480. Transferajte, itema, to dajemo koji šale, brate, koji spiše što se kaže. I da pogledamo sad Ronaldinja, 128 overall ekipe je i dalje ostao. 128 overall ekipe je i dalje ostao, ali ja mislim uskoro da ću moći s ovim skill boostovima a nešto da dižem. Vidite da nisam dizao ove rankove, pa vjerovatno zbog toga mi još ne skače overall ekipe na 129, ali imamo vi dosta, vidite, skill boostova, Dana dogradim, čekam bukvalno da mi samo jedan odje na 18. I odmah ću moći, a vidite da sam par boostao baš blizu, odmah ću moći biti 129 overall. E da pogledamo sad majstoru, jednom jedinom ronaldinju Brate, Ron Ronaldo de Assis Moreira. Brate, puno ime prezme. Ronaldo de Assis Moreira Ronaldinho. 155 pace, 144 shoot, 137 pass, 152 dribbling, 110 physical, uh, sprint speed, 143 plus 20 finishing 138, shot power 138 plus 20 je finishing, shot power 133 plus 15, uh, pogledajte ovo, koji mu je dribbling? 153 plus 20, kontrol opte 129 plus 20, agility 130 plus 20 kakva brutalna karca i naravno kakav bi ovo video bio da mi sada ne isprobamo ovoga Ronaldinja u vsatak mečevima milijon 21.000 fanova imam i naravno očekujem pre teške protivnike, ali dosta sam već ja napred ovo vsatak u rijede da me malo vrati Jel uvijek me puste da se dignem negdje do milijon 20.000 fanova i onda me vrati, znači dole e da vidimo uh, grb sprat Sparta, prah da vidimo ko, ko je lik, koji overal ima. to mene više zanima. Da ima za overalčić Moje nam 128. E da vidimo protivnika 130. Ništa manje nisam ne očekivao. De pa i Ronaldo ovo ono. Ništa manje ljudi nisam očekivao. Ali idemo se posvijeti ovo meču da probamo... Pobijet, brate, odmah greška u pasu. Odmah greška u pasu. Kako ovo, brate? amo Ronaldo, bravo. Kako sam odmah uspio pogrešiti pasu, nije mi jasno. Ajmo dole. Opa, opa, brate, moram se opustiti da igram ove utamce u videoklipu, brate. Moram se jednostavno naučiti opustiti. Hajmo dole Ronaldinju, bratu, bravo! Bravo, Lutko, 3-1 vodimo, to je to. To je to, ajmo dole Ronaldinju, bratu, opa, opa, ide mačka. Ne znamo ću li mu smjeti ovdje sad u ovoj utamci sprebavati neki potez. Jel malo smo se odlijepli od protivnika, nadam se da ćemo to što duže držati, tamo Ronaldo dodaj tu, bravo, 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 to je to, to je to, samo držimo kontinuitet ovaj i nema problema, evo ga Ronaldinho, evo ga Ronaldinho, laganini, ovaj protivnik kao da se iznervirao i otišao, brate, ili se meni čini, brate, kao da je pisalo, što će nama naravno pomoći da pobjedimo, ide Ronaldinho, koji mu je potez, opa! kako je izradio ovo, šteta što nije pogodio, ljudi šteta što nije ovo, da, Ronaldo, ba, ke, ne Kenja, ba, dodaj mu bolje tu loptu, brate, evo ga, Ronaldinho, opa, opa, van Persi, brate, šta ja radim, šta ja radim, koji mu je glavni potes, o, brate, šta radi, ajmo, Jaaaaj, kako mi je krivo kad ovo ne prođe, a znam da mogu. Malo prije Ronaldo zajebo sa njim pasom, realno malo me je usruo. Amo dole na Ronaldo, Ronaldo pogađa 10-2, ovaj protivnik je izašao, vjerovatno kada je vidio da nema šanse, brate, protiv mene, vjerovatno je tada izašao, mislim, ja mislim da je konačan rezultat 10-2, brate, da ne bi bilo ono ko on igrao, a meni nije prikazivalo golove, 10-2 je konačan rezultat, tako da superica, laganica, 10-2 smo opuhali ovog protivnika i namno odmah nešto tu u questu sredili, ove kredice, dobro, super ljudi, u Star pasu, ja ću vam pokazati kako napredujem u Star pasu. znači glavni Ronaldinho potez ona je onaj prebačaj, brate, prebačaj, tako da, dobro, dobro, normala, normala, da imamo Star Pass, znači milijon 28.000 fanova ima, ko bi rekao ljudi, ko bi realno rekao, e, tu smo došli do 53. ti trebam sada da odključam, falim 60 pojnica, FIFA pojnica, To jest treba da dam 60 FIFA points, a imam 409, ali namno je to nešto ne davati, pošto eto, dogurao sam do 53 i rag, lagano do kraja uzimam brate Ronalda. I pogledajte ovo koga ću sad imati u napadu. Znači imat ću Ronaldinja, Imaću vjerovatno Ronaldo, imaću Žaržinja, brate. Tri Brazilca u fazi napada. Tri Brazilca u fazi napada, a vjerovatno, vjerovatno da planiram skonti ovog Ronaldo da mi ostane Van Persi, pošto je Van Persi 107 overall, ali u poriječu njegove ocenje i ocene Ronaldo, a onaj Ronaldo debeli 100% dolazi i onda će biti Ronaldinho, Žaržinjo, I Ronaldo, brate, u fazi napada, bit će to brutalno. Roberto, Roberto Carlos će najvjerojatnije se ostati dok ne dođe kol na njegovu pozicu, ali ja mislim ljudi da vam se ovo svidjelo i da je ovo brutalno i da je sasvim vrijedilo dati 77 miliona kojina, ali koliko sam ja već dao za Ronaldinja. Tako je ništa, utke moje, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se, nam iskreno nadam da ste vi ljudi uživali ovom videom. Ukoliko jeste, razvalite like, shareujte video. Hvala vam još jednom na 11.000 subscribera. Već lagano idemo na 11.100. Jako malo nam fali do 11.100 subscribera. I pišite mi kako vam se čini ova pozadna. Ja mislim da je sada puno bolji facecam. Naravno, ja ću potpuniti neke, neke stvari u ovoj pozadni. Da ne bude ovako pusta sama i da popunim ovaj gore zid. Tako je ništa, utke moje. To bi bilo to. Vidimo se lutke moje. Šta? Zim, zam, zum. Ciao.